Partija Ujedinjenih penzionera u Brčkom izlazi samostalno na lokalne izbore jer je raskinula koalicioni sporazum sa Savezom nezavisnih socijaldemokrata zbog, kako je naglasila na konferenciji za novinare, pokušaja prevare u kreiranju zajedničkog glasačkog listića. Nakon što je SNSD u Brčkom na dogovorenu zajedničku listu sa Partijom Ujedinjenih penzionera bez saznanja i saglasnosti koalicionog partnera unio kandidata iz reda nacionalnih manjina i time prekršio izborni zakon, penzioneri su zbog, kako su kazali, pokušaja prevare raskinuli sporazum i na lokalne izbore idu samostalno. Ako je neka politička partija koja je u koaliciji prijavila nacionalnih kandidata, a druga nije, onda na glasačkom listiću neće stajati ime SNSD i Partija Ujedinjenih penzionera, nego bi samo bilo na glasačkom listiću Stranka nezavisnih socijaldemokrata, bez Partije Ujedinjenih penzionera. Aktuelna vlast distrikta u kojoj dominira brčanski SNSD umjesto brige za građane i najugroženiju penzionersku populaciju pretvorila se u trgovačko društvo i jagmu grupa i pojedinaca za lične interese, kaže nosilac liste PUP-a Stojan Kašterović i poziva birače da ne prihvataju poklon pakete i prodaju glasove, već podrže ljude koji žele i umiju popraviti život svih građana. Oni su Skupštinu pretvorili u trgovinu i izgubili se potpuni politički smisao i demokratski instituti koji se koriste u politici, odnosno u zakonodavnoj vlasti. Biračima poručujem da što manje glasaju za takve, jer oni njih zaboravaju dok i plati. Nemoj da otkupljuju glasove, jer otkupljeni glasovi s njima se trguje ovdje, a ne da se rješavaju problemi građana. Kandidati ove partije računaju na podršku potencijalno više od 10.000 penzionera, birača koje posjećaju da samo sa svojim predstavnicima u vlasti mogu poboljšati ponižavajući i nezavidan položaj u koji su ih dovele ova i prethodne garniture vlasti.